Amaterska pozorišna trupa Milenijum iz Srpca premijerno je izvela predstavu Ah ti bogovi. Prihod od prodatih ulaznica namijenjene za liječenje 36-godišnje Snježane Popadić-Repović iz Srpca, majke maloljetnog djeteta koja boluje od karcinoma. Ah ti bogovi 11. je predstava koju Milenijum izvodi u saradnji sa glumicom Narodnog pozorišta Republike Srpske Slađanom Zrnić. U pitanju je parodija na temu grčka mitologija. Mi smo predstavu nazvali Ah ti bogovi i željeli smo da prikažemo kako sve što se dešavalo u jednoj staroj Grčkoj zapravo dešava se i danas. Kroz amatersku pozorišnu trupu u proteklih 13 godina prošlo je preko 100 djece glumaca amatera. Svaka nova predstava za njih je izazov. Baš volim da glumim i to gluma me privlači i zanimljivi su mi ovi kostimi i sve. Bavim se ovim čisto amaterski. Iz zabave, iz nekakve, volim glumu, pa onda ovo mi je dobro došlo. Ja sam Milenijum već 3 godine i volim ovo jer stvarno je uživanje dok ste pajući na sceni i uopšteno rad sa ovakvim kolegama, da kažem, prijateljima i druženjem. Predstava koja je organizovana u saradnji sa Centrom za kulturu i sport Srbac imala je humanitarni karakter. Djeca su vrijedno radila, prodala dosta karata, sve smo, građani su se odazvali tako što su naše objave dijelili po Facebooku, kupili su karte. U Milenijumu planiraju da sa novom predstavom nastupe na nekom od festivala amaterskih pozorišta, na kojima su proteklih 13 godina osvajali brojne nagrade.